U nastavku ćemo ponovno do Živinica. Grad je to dobrih i vrijednih ljudi, stoga nimalo ne čudi da posljednjih nekoliko godina pokazuje značajan napredak i kontinuirani rast privrede. U Živinicama nas ponovno čeka naš kolega Dino Dropić sa novom ramazanskom pričom. Tako je, Almira, baš kao što si rekla, i dalje se nalazimo u Živinicama i donosimo nove lijepe ramazanske priče. U Živinicama se trenutno nalazimo u kompaniji Avuz, koja je organizovala iftar povodom 18. godišnjice za sve svoje radnike, a u nastavku razgovaramo sa generalnim direktorom Mustafom Javuzom. Gospodine Javuz, selam aleikum i Ramazan šerif mubarek olsun. Allah razu olsun, vama da pregledate da Ramazan i šerif mubarek olsun. Ništa, evo, za početak ovog razgovora organizovali ste iftar za sve svoje zaposlenike, pokazujete, evo, da vodite računa o njima i da su oni, evo, nekako bitan kotačić u svemu. Mi generalno svake godine planiramo svoj radnik da je ovakvi iftar oko 4 grada u Bosni i Hercegovini. Ovaj godine je ispao 18. godišnjica, ispao Ramazan, ramazanski program, zajedno ovako organiziramo. Nije samo u Živinicama, planiramo sljedeći u Brčko, Sarajeva, Vites, u Bihać. Planiram isti ovako iftar. Sad Javuz kompanija 18 godina već posluje u Bosni i Hercegovini. Tačno 18 godina već danas. Evo, na ovaj način izašli ste iz poslovnih okvira i akcenat stavili na druženje, evo, zaposlenika, i generalno koliko su oni važni, a vjerujemo da su vama važni u razvoju svake, evo, neke fine priče. Generalno, svaki firma timski rada, yani ne mogu jedini direktor, ne mogu ništa da radi, kompletne ekipe treba da čuvaš. Ja tako pregledajem, ako imaš dobra tima, ima, poslije doći uspije. Mi generalno svoj radnik da organiziramo ovako iftar, nekad izletište, nekad planiramo konjić, mesela, kad letna sezona. Tako svaki godine nešto organiziramo zajednične. Nama puno važni radnik, ne vrijedi nikako ako nemaš kadra kako treba. To, evo, pokazuje i prethodne godine, društveno odgovorna ste kompanija koja, evo, pred svih prethodnih godina organizovala, evo, ovaj iftar, tako reći, on je postao već tradicionalni. Jes, ovaj tradicionalni iftar već u zadnjih 10 godina organiziramo ovako iftar. Ovaj godine 18. godište ispao malo još bolje. Možemo i tako očekivati da će isto tako biti i narednih godina, godinama koje slijede. Svake godine mi planiramo, generalno svaki naš radni pozovi ministar koji želi da bujrun, ja, svake godine planiramo. Spomenuo sam da ste društveno odgovorna kompanija, evo, na ovaj način možda šaljete poruku i drugim društveno odgovornim kompanijama na području, evo, Živinica, ne znam, Tuzlanskog kantona i Bosne i Hercegovine, da na isti način organizuje nešto. Jes, puno važni radnik, ne treba mi nikad, treba da zaboravim svoje ekipe, svoje saradnje. Jer svaki firma treba da ovako organizira, treba da zajednično druži. Nije samo posla, nekad izvan posla treba da druženje. Posla nekad ima strese, nekad ovaj ovako iftar ili neku drugu organizaciju zajedničke, puno bolje, puno pozitivne atmosfere ima poslije u firma kad mi radimo ovako organizacija. Spomenuli ste da je 18. godišnjica, potreflo se u vrijeme Ramazana. Znam, evo, da je Mubarek mjesec, Mubarek dani, da su to posebni dani u godini. Kada nekako svi vjernici se dodatno zbližavaju sa svojom porodicom i prijateljima? Jes, Ramazan posebni, ima svoj bereket, posebni, ima svoj duhovnost, sve posebni. Yani kad živim u Bosni, ja Ramazan, meni sve posebno. Jedna čekam da doću Ramazan, stvarno, ja života najbolji mjesec, yani, kad idiš taravija, kad ovako iftarska organizacija, posebno ima svoj duhovnost, kako da objasnim. Da ima neku posebnu čar, jel? Jes, posebno smo. Spomenuli ste 18 godina, zaista jedan veliki jubilej. Na početku, evo, bili ste na tržištu Bosne i Hercegovine, kasnije ste se i proširili, evo, tu je i tržište Afrike i također tu ste i u zemljama Evropske unije. Vjerujem da možete biti zadovoljni do sadašnjim urađenjem. Ja mislim generalno zadovoljni. Mislim, je krenuo samo dvojica prije 18 godina 2005. Sad imamo oko 600 radnik. Dosta, preko možda 20 država radim izvoz. Mi radim inače proizvodnje profila, proizvodnje prozora. Ima 20 maloprodajni objekat. Prodaja prozora radimo.
Sad trenutno jedan međunarodno bosanski kompanije, Javuz kompanije, sad svake godine preko 120% rast izvoz. Sad trenutno radimo oko 20 država je izvoz, svoj proizvod. Evo, spomenuli ste da je tu mnogo radnika, ali evo možemo u nekom neformalnom razgovoru s njima, zaista su zadovoljni, evo kažu zaista da im je lijepo i da vodite računa o njima. Yes, mi maksimalno borimo da svoj radnik zadovoljni, ne znam, opet treba da pitaš radnije, jel trebamo još nešto da radimo. Evo, s obzirom da je Ramazan, imate li evo možda neku ramazansku poruku za sve naše gledaoce koji prate naš ramazanski program? Yes. Želim da sve lijepo prođe Ramazan. Yani Ramazan posebno, treba da maksimalno učimo do ovaj svijeta. Vidiš, dešavanje iz Turska, ostale država. Jedna sekunda ne treba da praznujem, prođe Ramazan. Ovaj, sve pregledate maksimalno i badeti mi, maksimalno učimo do ova. Čitam islamske narodne. Evo, baš kao što ste vi pazite na svoje radnike, mi stalno pazimo na naše sagovornike, tako smo mi vama pripremili dva poklona. To je najprije poklon paket Butika Sabina iz Tuzla, izvolite. A također tu je i poklon paket Međunarodnog foruma solidarnosti Emaus, koji su naravno za sve naše sagovornike obezbijedili prijatelji našeg ramazanskog programa. Gospodine Javuz, vama hvala na izdvojenom vremenu i na ovom razgovoru. Hvala puno, hvala vama. Poštovani gledaoci, evo čuli ste i Živinica, danas šaljemo zaista jedne lijepe i tople, radosne priče. Ništa, evo, ne prosta drugo nego da se odjavimo. Selami od ekipe Linkiste Muhameda Aganovića, snimatelja Suljendića Edina i novinara Dine Dropića.